Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. Pravoslavni hrišćani danas obeležavaju Veliki petak u znak sećanja na dan kad je Isus Hrist raspet na krstu na Golgoti. Pošto je to za hrišćane dan velike žalosti, on se obeležava strogim postom, uzdržavanjem od bilo kakvog veselja i proslava, a također u narodnoj tradiciji je da se tog dana ne rade poslovi u polju i u kući, a jedino što je dozvoljeno jeste priprema za proslavu Uskrsa, pre svega farbanje jaja. Upravo farbanje jaja jeste najupečatljivije obeležje ovog praznika, a ulogu jajeta pojačava činjenica da se ono smatralo izvorištem života. Operativnim radom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Indiji rasvetljene su teške krađe izvršene posljednjih mjesec dana u vikend naselju na području grada. Policija je pronašla osumnjičene starosti 43 i 40 godina, koji se terete da su podesnim predmetima obili pet vikendica iz kojih su ukrali razne vrste alata, tehničku robu i bakarne kablove. Najveći deo ukradene robe je pronađen prilikom pretresa stanova osumnjičenih i vraćen vlasnicima. Protiv njih biće podnete krivične prijave nadležnom tužilaštvu. Redovan železnički saobraćaj preko Žeželjevog mosta preko Dunava u Novom Sadu biće uspostavljen sutra od podne, saopštila je potpredsjednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović. Kao što smo i obećali pre desetak dana u Novom Sadu, u prvoj nedelji aprila ponovo kreće redovan železnički saobraćaj preko Žeželjevog mosta. Do juna očekujem da se završe i preostali radovi na pristupnim saobraćajnicama kako bi građani Novog Sada mogli u potpunosti da ga koriste, rekla je ona danas. Zbog ovih radova danas i sutra vozovi će saobraćati na deonici Stara Pazova, Petrova Radin, Stara Pazova, a polasci međunarodnih vozova 6. i 7. aprila su zamenjeni autobuskim prevozom koji će polaziti ispred železničke stanice u Staroj Pazovi. Sinoć je u holu pozorišta u Staroj Pazovi otvorena peta bijenalna izložba radova Udruženja likovnih umetnika Stare Pazove. Posetioci će do 14. aprila moći da vide radove koji su nastali u okviru projekta Pusti svoju kreativnost na dečijoj i likovnoj koloniji za odrasle. Predstavlja se 27 odraslih autora i po prvi put 22 dece. Pod okriljem Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova godinama je stvarana umetnička atmosfera koja je postala njegov zaštitni znak kroz dve osnovne harmonizovane koordinate. U umetničkom opredeljenju to je dostići najviši umetnički izraz i doživljaj, a u društvenom raditi, družiti se, pomagati jedno drugome. Čulo se na otvaranju pete bijenalne izložbe ovog udruženja. Imamo prilike da vidimo da ta predanost koja, eto kažem, godinama se izlaže, nam garantuje i pokazuje da je ova teritorija na kojoj oni obitavaju vrlo bogata sa tim, to je nekim umjetničkim izrazom, a oni to uspješno već godinama pokazuju i dokazuju da Stara Pazova ima čime da se podiči, pogotovo kad je slikarstvo u pitanju. Predstavljeni su radovi nastali na dve odvojene likovne kolonije, a koje su realizovane u okviru projekta Pusti svoju kreativnost, koji između ostalog obuhvata i dečiju koloniju Park lepih želja. 27 odraslih umetnika se predstavlja sa 34 dela i 22 dece sa isto toliko radova. Kreativna raznolikost izloženih likovnih dela upućuje nas na opravdanost ove likovne manifestacije koja na reprezentativan način predstavlja naš grad. Kod kuće pripremam radove uveliko, a učestvujem redovno na zajedničkim okupljanjima i slikanjima našeg udruženja. I slika koju imamo na ovoj izložbi je upravo nastala na tom jednom druženju, a također i Jelenina slika je tada nastala, tako da mi je drago što i ona voli da slika. Svog mačka Mazolja. Udruženje likovnih umetnika Stara Pazova je bogatije za novog člana. Četkica u mojim rukama je krenula od prošle godine. Čovjek valjda kada radi sa decom i traga za svojim unutrašnjim detetom, provodi se to unutrašnje dete i zapita se
ko sve ja mogu da budem. Jedna od tih stvari je, evo, i moja ljubav prema četkici i slikama još iz osnovne škole, ali se nikad nije razvila do sada. Program otvaranja su poezijom ulepšale recitatorke Staropazovačke gimnazije. Radovi će u holu pozorišta biti izloženi do 14. aprila. To je samo jedan deo zavidnog fonda koji je Udruženje likovnih umetnika Stare Pazove sačuvalo. U 19. kolu Srpske lige područje Vojvodina, fudbaleri Omladince će sutra u Novim Banovcima dočekati Radnički iz Zrenjanina, Dunav iz Starih Banovaca će u Pančevu igrati protiv Dinama 1945, a Radnički iz Nove Pazove u Bačkom Jarku sa ekipom Mladosti. U 19. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug, Jedinstvo iz Stare Pazove će sutra igrati u Novom Sadu sa Indeksom. Sremac će u Vojki dočekati Hajduk iz Divoša, a Podunavac iz Belegije Giša će biti gost Hajduka u Čurugu. Jadran će sutra u Golubincima u 20. kolu Sremske lige dočekati Hrtkovce. Sve utakmice će početi u 15:30. A u 26. posljednjem kolu Košarkaške lige Srbije, košarkaši Dunava iz Starih Banovaca pobedili su u Novom Sadu Vojvodinu sa 75-70. Dunav je prvenstvo završio na 9. mestu sa 38 bodova, i za njih je ova sezona zvanično završena, dok se Vojvodina našla među 8 ekipa koje će igrati Superligu. Sutra promenljivo oblačno, minimalna temperatura 9, maksimalna 15 stepeni Celzijusa. I toliko za ove vesti. Vama hvala na pažnji. Doviđenja.